estrutura Nakon najveće srbijanske policijske akcije Balkanski ratnik i još je najtraženiji narkoboz Darko Šarić. Posljednja informacija komšija je da se nalazi u BiH, ali ovdje nije, niti je ikad bio. Potvrđeno nam je iz obevještajno sigurnosne agencije. Navodno je u Južnoafričkoj republici ta informacija od ljeta prošle godine. Tamo se još 2007. upisao u matičnu knjigu rođenih pod imenom Burjan van Huzel. A Darko Šarić je rođen u Pljevljima u Crnoj Gori 21. oktobra 1970. godine. Na isto ime ima francuski pasaš. Ovog puta pet godina je mlađi. Rođen je 18. januara 1975. u Južnoameričkoj državi Peru. Kao francus putovao je po Evropi i Americi i to u periodu 2009. na relacijama Španija-Amerika ili za let iz Kolumbije do Njurka. Srbijanski istražni organi tvrde da je u Južnoameričkim državama ugovarao kupovinu kokaina, kojeg je krijumčarenim kanalima dopremao do obala Evrope. Interesantno je to da je iste godine pokušao legalno dobiti Crnogorski pasoš kao državljanin Srbije, a to državljanstvo je stekao 2005. nakon raspada zajedničke države. Ono što mu nije uspjelo sa Crnom Gorom, uspjelo je sa Hrvatskom. Posjeduje putovnicu sa imenom Tomislav Saratović, koja je izdata u konzulatu Hrvatske u Tuzli. Prestao ju je koristiti kada je Interpol raspisao potjernicu krajem januara 2010. godine. Poznato je još da posjeduje i slovačko državljanstvo, a imena koja se još vezuju za njegovu ličnost su Darko Šemac i Darko Šarenac. U graničnoj policiji BiH, pozivajući se na zakon o zaštiti ličnih podataka, nisu željeli otkriti da li je Šarić koristeći se nekim od ovih imena ušao u BiH, Nezvanično saznajemo da niti na jednom graničnom prilazu nije evidentiran ulazak osobe s nekim od ovih imena. Isto tvrde i sve ostale sigurnosne službe u našoj zemlje. Šarić je optužan za trgovinu drogom i pranje novca. 15. oktobra 2009. godine u akciji nazvano je Balkanski ratnik. Američke organizacije za borbu protiv Šverca, narkoticima i srbijanske policije otkrivena je 2,1 tona kokaina za koji su utvrdili da pripada upravo Šariću. Akcija je provedena u Urugvaju i Argentiniju. In, poznat je i po osnivanju offshore kompanija koja su služila za pranje desetaka miliona eura koje su kasnije usmjeravane na račune njegovih firmi u Srbiji i Crnoj gori.